Vaterpolo Superligu Srbije čine po dva kluba koja su učestvovala u regionalnim A1 i A2 ligama i dve najuspešnije ekipe iz domaćeg šampionata. Partizan Vojvodina, Crvena zvezda, Šabac, Stari grad i Valjevo su ekipe koje će se boriti za titulu prvaka države. Meni zaista zadovoljstvo što mogu da najavim da nas i u naredna dva meseca na gradskom bazenu u Šapcu očekuje dosta dobrog vaterpola. Međutim, ono što je iza nas jeste i što negde obeležilo celu ovu sezonu jeste učešće u Triglav regionalnoj A2 ligi. To je takmičenje koje smo završili na sjajnoj trećoj poziciji, što je prevazišlo sva naša očekivanja i možemo sa ponosom da kažemo da smo upisali još jedan istorijski rezultat za naš klub. Vreme između završetka regionalne A2 lige i početka takmičenja u Superligi nije dozvoljavalo odmor. Vaterpolisti Šapca svakodnevno treniraju kako bi što spremniji ušli u najvažnije domaće takmičenje. Imali smo jedan mini pripremni blok koji je trajao otprilike 10 dana. Vredno je se radilo za nastavak takmičenje u Superligi, tu očekujemo što bolje rezultate. Iako umorni od prethodnog takmičenja, igrači i stručni tim intenzivno rade na gradskom bazenu u Šapcu, jer kako ističu, žele da pokažu navijačima i domaćoj sportskoj javnosti koliko su napredovali kao tim. Svakako da ulazimo sa ambicijama da osvojimo što veći broj bodova, mislim da smo konkretno u odnosu na Stari grad favoriti, lopte na našem delu terena, tako da tu očekujemo 3 boda u Beogradu. Takmičenje u Superligi Srbije vaterpolisti Šapca započinju u nedelju u 17:30 u Beogradu protiv ekipe Starog grada.